Narodna biblioteka Filip Višnjić danas organizuje akciju od 50% popusta na učlanjenje u biblioteku. Direktor biblioteke Jovan Cvjetković rekao je da je povod za ovu akciju obilježavanje Svjetskog dana knjige, koja se tradicionalno organizuje 26. aprila, ali je zbog epidemije virusa korona pomjerena na 26. maj, kako bi izašli u susret s građanima. Cvjetković posjeća da se popust na godišnju cijenu članarine tradicionalno odobrava i u novembru, kada se obilježava dan biblioteke. Biblioteka je danas omogućila svim učenicima osnovne škole od 2. do 9. razreda da se danas učlani po cijeni od samo 2,5 marke umjesto 5 maraka za učenike srednjih škola, studente, osnovnih studija, penzionere i lica starija od 65 godina umjesto 10 samo 5 maraka, a za sve ostale građane umjesto 20 samo 10 maraka. Prethodnih godina taj popust je iskoristilo 100 naših sugrađana, dok najveći dio građana Bijeljine i Semberije koristi popust koji organizujemo u novembru mjesecu prilikom obilježavanja Dana biblioteke. Cvjetković je pojasnio da su korisnici imali priliku da za vrijeme pandemije koriste digitalnu biblioteku jer su bile zatvorene i onemogućen fizički pristup knjižnoj građi. Samo u toku mjeseca marta digitalnu biblioteku posjetilo je više od 1700 korisnika. Za vrijeme ove pandemije mi smo omogućili našim korisnicima da mogu da posjete našu digitalnu biblioteku u kojoj mi imamo oko 165 knjiga, zatim imamo tu i stare razglednice, plakate iz starog vremena naše Bijeljine i zaista veliki broj korisnika naših usluga inače je posjetio našu digitalnu biblioteku i ja ću uzeti jedan primjer da je samo u martu mjesecu bilo nešto više od 1700 posjeta našoj digitalnoj biblioteci, a inače tokom protekle 2019. godine je ukupno bilo 3.500 posjeta, što samo po sebi govori koliko smo ih uspjeli animirati i koliko su oni zanimljivih tekstova pronašli na našoj digitalnoj biblioteci. Današnji upis sa popustom od 50% na godišnju članarinu odvija se od 8 do 18 časova na šalteru odvojenom od mjesta za pozajmicu knjiga, jer biblioteka još uvijek radi po zatvorenom modelu i uz primjenu epidemioloških mjera, kakva je i 7-dnevni karantin za knjige koje se izdaju korisnicima. Cvjetković je naveo da biblioteka trenutno ima 10.175 članova i 201.000 posjeta godišnje.